U mesnoj zajednici Veles svečano obeleženo puštanje vode iz sistema za vodosnabdevanje Rzav za 100 domaćinstava Velesa i sela Guča. Privremeni organ opštine Lučani usvojio rebalans budžeta za 2014. godinu. Povodom 100 godina od početka Prvog svjetskog rata i 70 godina od oslobođenja Dragačeva, na Bjeloševcu održan javni čas iz istorije. Dragačevski stočari obnavljaju saradnju sa farmerima iz Njemačke započetom 1972. godine. Pre oko 5 godina započeta je izgradnja sistema za vodosnabdevanje u 10 seoskih mesnih zajednica opštine Lučani, koji obuhvata oko 1000 domaćinstava. Od toga 800 domaćinstava treba da dobije rzavsku vodu do kraja ove godine. Tako je u mesnoj zajednici Veles praktično započeto puštanje vode u prvih 100 domaćinstava sa sistema Veles Dragačica, koji obuhvata ukupno 220 domaćinstava u 4 mesne zajednice. Vrednost ove investicije iznosi 28 miliona dinara, od čega je 22 miliona uložila opština Lučani, a 6 miliona građani. Sistem Veles Dragačica je u stepenu gotovosti gotovo 95 do 98% bio završen 2012. godine. Neopravdano su građani poslednje 3 godine ostali bez vode, uglavnom iz političkih razloga. I mislim da je činjenica da smo posle 7 dana od dana uvođenja privremenih mera u opštini Lučani i imenovanju privremenog organa pustili vodu, najbolji dokaz da su od 2012. godine građani mogli imati čistu pijaću vodu na području ovih mesnih zajednica. Mi ćemo u toku naredne godine pustiti još nekih 120 domaćinstava na području Dragačice, Živice i jednog dela sela Guče, zaseok Bojovac, Jankovići, a također privodimo kraju i očekujem da u toku naredne nedelje pustimo deo sistema sa vodovodne mreže iz Markovice prema Negrišovima. Naravno, ima tamo malo većih nekih problema koje ćemo rešavati u toku i očekujem da i ovaj sistem sa oko 600 budućih korisnika do 15. decembra najkasnije bude pušten u eksploataciju. Sada je ispitivanje mreže, praktično sistem u probnom radu. Građani mogu da koriste vodu kao tehničku, dezinfekciju i ispiriranje sistema ćemo uraditi do kraja novembra meseca. Velešani će moći od 1. decembra Dragačičani, deo Guči, Živice, da koriste kao konzumnu vodu. Isto ćemo tako postupati i u ostalim mesnim zajednicama. Dakle, ukupna investicija celog ovog sistema, ovih 800 domaćinstava koje treba da obezbedimo vodom u narednih mesec, mesec i po dana, je negde oko 130 miliona, od čega 102 miliona je učešće lokalne zajednice, a sami građana oko 28 miliona. Ostaje mogućnost za još 200 potencijalnih korisnika da u narednoj godini se priključe na ova oba sistema. A u Velesu vodu je dobilo 60 domaćinstava, dok je u zaseocima Rogača, Broćić i Rnjakovići u mesnoj zajednici Guča voda stigla do 35 domaćinstava. Danas se čekao je ovaj dan da se pusti zdrava pijaća voda do svakog domaćinstva u selu. Ljudi su kod nas se mučili za vodu, nosili u kofama, nosili, faktički ima ljudi što su nosili na obramačama, to je prevaziđeno sa 21. vek kad nema vodu da ljudi koriste. Nosili u balončićima, u cisternama, kad dođeš kući umoran, treba se istuširaš, ti moraš da ideš da doteravaš vodu iz Guče, da moliš dole nekog iz komunalca, ti otvori da ti pusti vodu sa hidranta. To nije problem, nego ne mogu ljudi da ti puste vodu i da platiš, oni kažu nema mogućnosti da se plati, pa vukli smo sa Belice, pa Belica i ona presušivala. Tako da hvala Bogu da jednom smo dočekali da ovo mladi ljudi imaju i hvala Bogu da 100 godina još ova voda traje i da ljudi je koriste u vekova i na vek. Koliko domaćinstva je dobilo vodu ovdje u Velesu?
Ovde u Velesu je dobilo 60 domaćinstava i ima 35 domaćinstava mesna zajednica Guča, Rogača, Broćić i Rnjaković. Ti ljudi su mnogo više čekali od nas vodu. Oni su bili uplatili nešto sa Turicom, pa je tu bilo među pravni odnos i nisu ljudi dali da se pređe ko parcela. Vi verujte da mi kod nas jedan spor nismo imali, to smo imovinski odnose uvek rešavali, to jest ja sam išao uvek od kuće do kuće, potpisivali ljude ne brane preko parcela, sve rešili od pumpne stanice do bazena, nijedan žuti dinar zato nije dat nadoknade, besplatno su ljudi to dali i koji koriste vodu i koji ne koriste. Kad vi Velešani radite, dajemo vam sve kad se tako složi, svaka vam čast. I želim da mi ostanemo i dalje složni, da nas niko ne razbija, uđu neki ljudi pred izbore, naprave pometnju kod ljudi, međutim to je više prevaziđeno, ljudi vide ko može da radi, koliko ko vredi, opametili su se, ti ljudi više se neće smeti ni pojave pred ovim ljudima. Posle koliko dugo godina ste dobili rzavsku vodu i je to iz mjesto samo doprinose su građani individualno plaćali? Ova voda rzavska je čisto finansirana iz sredstava građana i budžeta opštine i Republike. Republika je radila glavni vod, primarni vod, a sekundarni vod su lično građani radili isključivo sredstvima i pomoći opštine koja je budžetom predvidjela da se pomaže u izgradnje sekundarnog voda. Za meštane ovoga kraja godinama je bila prava noćna mora kako obezbediti zdravu pijaću vodu. Snalazili su se na svak na svoj način, sa izvora, sa potoka, gdje je dolazilo u pitanje i svađa oko vode, jer nije je bilo, suša je bilo ovih par unazad godina. Ljudi su se borili, što kaže, svakom je to trebalo. Ali mene najveća bila mi je satisfakcija da unuci moji kad dođu u taj moj rodni kraj, koji žele da dođu u moj rodni kraj, da samo da imamo lepe vode, da se umijemo, jer nisam mogao da im obezbedim u svome mjestu pravu pijaću vodu, da ih okupam. Bolje se su uvijek neki bolesti kad dođem iz Beograda, da mi kakvu bolest ne navuče i tako dalje. Kako se zove vaš zaseok? Moj zaseok je... Taj zaseok je bio je zaseok Rogača Grab. Ja sam uspio preko gospodina Slobodana Jolovića, koji je bio tada predsjednik opštine. To je čovjek izvan reda, radni čovjek, pre svega radnik čovjek, koji radi, koji traži da se radi. Ne sve daj mi država, treba i mi nešto državi da damo, treba damo nešto mjesnoj zajednici, treba damo svojoj opštini, sami da nešto prijeli, a ne sve čekam da predsjednik opštine da bude. On je takav čovjek da nas je nekako... Mene lično je on toliko me impresionirao u svemu tome da sam ja zahvalan za sve ovo, prvenstveno gospodinu predsjedniku tadašnjem Slobodanu Joloviću. Kako da vi kažem tu priču? Pitali smo kako se zaseo. Mi smo bili Grab Rogača, ja sam uspio da taj moj zaseo prispojim normalnim putem preko opštine Lučane i pripojim mjesto zajednice Guči, pošto gravitiramo tome delu. Tako da sam ja njih uspio. I vi bilo ste danas dobili isto ovu vodu, je li tako? Danas smo dobili i mi čistu, zdravu, pijaću vodu. Hvala ljudima koji su nas prihvatili. Ja kažem, mi smo godinu dana iza njih, smo u svemu tome smo učestvovali, jeste i zahteve i tako dalje, molbe poslali. Međutim, zahvalimo se pre svega Slobodanu Joloviću kao prezident. On je rekao, to je voda za sve naše građane. Nema nikakvih problema, organizujte se, prvenstveno vi, ja ću vas pomoći i moram se zahvaliti i još sigurno gospodinu Stevanu Ivanoviću kao predsjedniku mjesne zajednice. Znate kako je, svakad prima neki teret na svoju grbaču, nije to jednostavno. On je trebao da primi i nas, pa da nam skupa sa mnom, mi se ostali mojim meštanima, da se kupuje materijal i da se kopa i tako da cijela ta organizacija, ja mu samo dodajem još jedan veći teret na njegova leđa. Dobro, i ja normalno. Tako da ja se samo njima zahvaljujem da su omogućili da taj naš zaseok koji se zove... Koliko ima ljudi u zaseoku? U našem zaseoku ima negde oko 20 domaćinstava, a imamo 10 mlade dece koje ostaju iza nas, hvala dragom Bogu, da piju zdravu ovu rzavsku vodu. Čekali smo, da ne kažem, dugo, jeste dugo, ali ovo smenjivale se vlasti tamo, vamo, šta je već bilo, bilo je bitno da je stigla ta voda danas na ovaj današnji dan. Mi smo zadovoljni i prezadovoljni, snalazili smo se vučeći vodu, znači iz raznih bunara, seoskih, iz reka, iz, da ne kažem, potoka,
gdje god je ko mogao nešto zakopao, on je zakopao, napravio neku zalihu vode. Inače, ukupna investicija cijelog sistema koji obuhvata 800 domaćinstava koja će dobiti vodu u narednih mjesec i po dana je oko 130 miliona dinara. Od tog iznosa sa 102 miliona učestvuje lokalna zajednica, a građani sa 28 miliona dinara. Postoji mogućnost da još 200 potencijalnih korisnika u narednoj godini budu priključeni na ova dva sistema. Predsjednik i članovi privremenog organa opštine Lučani doneli su odluku o izmjeni budžeta opštine za 2014. godinu. Ovo je prvi rebalans budžeta kojim je privremeni organ stvorio uslove za nesmetan i optimalan rad 4 direktna i čak 43 indirektna budžetska korisnika do kraja godine. Ovo je prvi rebalans budžeta kojim je privremeni organ stvorio uslove za nesmetan i optimalan rad 4 direktna i čak 43 indirektna budžetska korisnika do kraja godine. Smanjenjem troškova korisnika budžeta, prvenstveno troškova putovanja, materijalnih, ugovornih i troškova usluga, privremeni organ je usmjerio preko 30 miliona dinara za finansiranje radova na održavanju nekategorisanih puteva i nabavku kamiona za potrebe opštinskog javnog preduzeća. Oko 10 miliona dinara budžetskih sredstava opredeljeno je za održavanje, čišćenje propusta i kanala za odvodnjavanje površinskih voda sa ulice ili lokalnih puteva, uklanjanje rastinja pored puteva prvog i drugog prioriteta na teritoriji svih 38 mesnih zajednica. Privremeni organ je izdvojio oko 11 miliona dinara za nabavku goriva, šuta, soli i rizle za zimsko održavanje puteva do kraja godine i oko 14 miliona dinara za nabavku neophodnog kamiona za efikasniji rad javnog preduzeća. Pored navedenih, korigovanjem rashoda korisnika budžeta značajna sredstva su usmjerena za normalno funkcionisanje zdravstva, obrazovanja, kulture i sporta. Inače, budžet opštine Lučani ove godine za 83 miliona manji od utvrđenog iznosi 575 miliona dinara. Sredstva u budžetu su izostala zbog smanjenja stope poreza na zarade sa 12 na 10%, a prvenstveno zbog izostanka prihoda od zarada zaposlenih u preduzeću Farmakom iz Guče, koji mjesecima unazad ne primaju svoje zarade. Skoro istog datuma, samo u razmak od 30 godina, na ovom prostoru 1914. i 1944. godine odigrale su se dve velike bitke. U Prvom svjetskom ratu sukobili su se srpska i austrougarska vojska, a u Drugom ratu ovdje su se vodile žestoke borbe između Druge proletarske brigade i nemačkog okupatora. Današnji dan smo opredelili se, pored ostalih manifestacija koje smo pripremili za dan oslobođenja Dragača, odnosno početka Prvog svjetskog rata, završetka Drugog svjetskog rata i 70 godina od oslobođenja Dragačeva. Sa profesorima i direktorima smo dogovorili se da danas izađu ovdje na Miloševac đaci iz svih škola iz Dragačeva. Tako se zahvaljujem još jednom i direktorima i profesorima, a posebno ovoj dečici koja su smogla snage i izašla na Miloševac, da mi održimo jedan javni čas šta se dogodilo na ovim prostorima. Ovaj prostor je takozvani visoravan krstaca, a samo mjesto se zove Miloševac. Na ovom prostoru je odigrali se dve velike bitke. U Prvom svjetskom ratu 1914. protiv Austro-Ugarske i 1944. protiv fašizma, odnosno protiv Nemačke. Te dve bitke su bile vrlo značajne za dalja borbena dejstva na ovom prostoru. 150 je poginulo u Prvom svjetskom ratu, a 254 u drugom svjetskom ratu. Tako da, a dosta veliki broj, a najveći broj žrtava je bio od strane i Austro-Ugarske i poslije Nemaca. Tako da je ovaj prostor vrlo značaja za dalja borbena dejstva koja su se odvijala u zapadnoj Srbiji. Javni čas iz istorije na Bjeloševcu bio je prilika da dragačevski osnovci i srednjoškolci saznaju nešto više o dva važna istorijska događaja.
A učenici u okviru nastave istorije i u osnovnim i srednjoj školi uče i taj veliki rat, kako učešće Srbije u Prvom svjetskom ratu i te događaje vezane za opštu istoriju, ali malo se pažnje posvećuje i malo znaju ovim lokalnim događajima, kao što je ovaj boj. I onda je prilika da na ovakvom mestu gde se taj boj zaista i desio, se upoznaju sa tom lokalnom istorijom, sa nekim ljudima koji su učestvovali u tome. Ove godine obeležavamo 100 godina od početka Prvog svjetskog rata, a konkretno na ovom mjestu obeležava se 100 godina od početka boja na Krstacu, koji se odigrao u okviru Kolubarske bitke. Prvi put sam na Bjeloševcu i značajan mi je ovaj događaj, jer poseban je osjećaj kada sam na mjestu gdje su se naši preci borili za slobodu pre tačno 100 godina i osjećaj je lep. Prilikom pisanja knjige Boj na Krstacu 1914. godine, autor Joviša Slavković koristio arhivska dokumenta, a posebno dnevnik i beleške generala Ivana Pavlovića, koji je bio komandant Užičke brigade. Razlog pisanja knjige je 100 godina, a posebno što sam ja kao rezervni major na ime komandant teritorijalnog bataljena Dragačevskog takozvanog, ovdje upravo proučavao tu bitku zajedno sa, i da kažem, sa teritorijalnom odbranom Požege i kasnije, poslije 30. godina, naime od 4. decembra do 11. decembra, bila je ovdje isto odlučujuća bitka između druge proletarske brigade i Nemaca. I interesantno, skoro sličnog datuma, skoro istog datuma se dogodio i jedan i drugi boj. Autor knjige ovom prilikom upoznao je učenike sa istorijatom ovog čuvenog boja koji se odigrao 21. novembra 1914. godine. Naša vojska upravo poslije Cerske bitke se povukla na liniju Kosma i Kolubara, Takovo, Kablar, Ovčar i Jelica. I upravo austro-ugarska vojska je htjela da udari sa leđa, upravo da potisne sa leđa našu vojsku koja se zadržala na toj liniji Ovčara, Takova i tako dalje. I upravo ovdje je ta bila Dučića bitka na relaciji Biloševac, Bijeli kamen, Crna stijena i tako dalje. Na bojištu je ostalo oko 300 izginulih austrijskih vojnika i preko 200 naših. Veliki broj neprijateljskih vojnika je zarobljen, zaplenjeno je nekoliko stotina pušaka i prevezeno u Čačak. Sa ostalih položaja austro-ugarska vojska se skoro bez borbe povukla u pravcu Požege, a ubrzo i preko Drine. Boj na Krstacu je značajan i za ishod ratnih operacija koje su se vodile u Kolubarskoj bitci 1914. godine. Nedavna posjeta dragačevskih poljoprivrednika Austriji i Nemačkoj otvorila je vrata obnavljanju saradnje na razvoju govedarstva koje je sa Nemačkom regijom Bavarskom započeta davne 1972. godine. Tako je do 1988. iz Bavarske u Dragačevu uvezeno preko 2000 junica. Na taj način tada je potpuno promijenjen rasni sastav goveda. Bušu je zamenilo simentalsko goveče. Prvi koraci u pravcu nastavka saradnje započete sa Nemačkom pre više od 4 decenije već su napravljeni od strane dragačevskog udruženja poljoprivrednika. Prvi rezultati ili prvi ciljevi ostvarivanja tih naših poseta je upravo se održavaju ovdje u selu Tijanju. Nalazimo se na farmi Dikana i Marka Dostanića koji imaju i farmu stoke i mlekaru. A ovdje sa nama je i predstavnik firme Taurus, gospodin Dragan Rozmirov. Firma Taurus iz Vršca je zastupnik firme Bayern Genetik u Srbiji. I upravo ovdje razgovaramo o distribuciji semena za veštačko osemenjavanje krava na ovoj farmi i to je jedan od rezultata naše posjeti i naše saradnje. Mi se nadamo da sa ovim početkom svakako ćemo nastaviti na drugim poljima rada i saradnje što se tiče obnove te saradnje iz 1973. godine, da vratimo, da kažemo, taj prvo saradnički odnos sa ljudima iz Bavarske, sa stručnim organizacijama, u ovom slučaju sa stočarskim centrom Bayer Genetik, iz Minhena, iz Gruba, a mislim da će se ta saradnja nastaviti na obostran način svih poljoprivrednih proizvođača ovdje u Dragačevu, počevši od distribucije, kao što smo rekli, semena za veštačko osemenjavanje do uvoza priplodnih grla junica iz Nemačke i ono što je jako važno, možda jedna od najvažnijih stvari, a to je pomoć, stručna pomoć u razvoju govedarstva ovdje u Dragačevu u odnosu na te 70. godine kada je već to započeto tim prvim koracima i kada je promenjen rasni sastav stoke, kada je buša bukvalno zamenjena uglavnom simentalskim govečetom koje je došlo iz Bavarske.
Generalni zastupnik Bayern Genetika za Srbiju je firma Taurus iz Vršca, čiji je predstavnik Dragan Rozmirov na farmi Dostanića razgovarao sa njenim vlasnicima kako o distribuciji semena za veštačko osemenjavanje krava, tako i o ukupnom unapređenju stočarske proizvodnje. Na inicijativu i farmera preko udruženja uzgajivača goveda mi pokrećemo taj program i uvoza novih goveda, a ujedno i snimamo postojeću situaciju na samome terenu da bismo dali preporuku vlasnicima sadašnjeg sastava šta bi bilo najbolje za njih, na koji način da unaprede svoju stočarsku proizvodnju, ne samo u nivou veštačkog osemenjavanja, nego i sistemu i ishrane i reprodukcije i svih ostalih stavki koje će učiniti da se ovde počinje proizvoditi više mleka i da bude bolji rasni sastav grla. Što se tiče farme Dostanić, situacija je jasna. Dostanić i oni imaju kombinaciju, znači i simentalca i holštajna. U principu radit ćemo na tome, pošto je njegova proizvodnja za sada nekih 20-22 litre, da u samom osemenjavanju, znači, unesemo semena koje donose u sledećoj generaciji poboljšanje, znači nove generacije koja će proizvoditi i više od 30 litara mleka. Ono što je naša firma ima prednost zahvaljujući Bayern Genetiku jeste i seksirano seme, znači seme s kojim se osemenjavaju junice i 90% se ponovo tele ženska tela. Znači na taj način se skraćuje taj neki način, period kad brže zanavljanje samoga stada. Drugi deo priče, ono što Bayern Genetik nudi i na koji način ćemo i doći do pravih zaključaka, to je ta analiza, DNK analiza, recimo uzimanja dlake najkvalitetnijih grla, da se vidi koji je njihov genetski potencijal i šta se može uraditi na još jednom nivou više. To su neke osnove što se kaže daljnjeg rada. A samo u pitanju je simentalska rasa, tako? U pitanju je simentalska rasa trenutno ovde za Bayern Genetik, a inače Taurus kao kompanija, mi radimo i sa američkom firmom CRI, koja ima i holštajn frizijsku rasu, koja ima crvenog holštajna, ima brown svisa, imamo, što se kaže, belgijsko plavo, imamo semena svih rasa grla, što bi se reklo. Znači, ali Bayern Genetik je glavni što se tiče podrške za simentalsku rasu i fokusirani smo za sada na proširenje i poboljšanje razvoja stočarstva u Guči. Domaćinstvo Dikana Dostanića u Tijanju, kao najveći odgajivač goveda u Dragačevu, zainteresovano je za saradnju sa Bayern Genetikom. Grla ima oko 60, ukupno tu ima simentalac, je preovladava, nešto ima i crnog holštajna, ima i u tome su i junica i telad, spadaju, tako proširujemo uvek. Pošto imamo i mlekaru i u sklopu još ćemo proširivati grla, uvozit ćemo nešto iz Bayern Genetika i ućemo sa njim u saradnju. Kako generalno u ovim teškim ekonomskim uslovima vi uspevate da ostanete? Pa uspeva se, radi se dosta, zemlja je velika, je proizvodnja, ali samo uz podršku države i kad bi imala podrška lokalne samouprave i opštine, mnogo bi bolje bilo i za sve ove druge proizvođače. Mi, na primjer, u sklopu naše mlekare imamo 120 proizvođača mlijeka, ali samo malo fali tim ljudima da bi krenuli, ali ne može, nemaju podršku uopšte od lokalne vlasti, nema podršku. Na primjer, sve okolne 2011 su dobile okolne opštine junice, 250 junica, naša opština nije dobila. Znači da je ušao u Dragačevo 250 junica, to bi se mnogo osjetilo. Imao bi podmatka i svega, ali valja će se okrenuti nešto pa će biti bolje. Koji još vid saradnje, znači može sa državom, odnosno podrška u vidu neke subvencije ili dodatne neke pomoći? Pa dodatne pomoći preokolne imaju opštine i što se tiče osiguranja. Imaju i tu povraćaje, naša to opština nikako ne može da izađu u susret. Imalo je, naprijed jednom su bili iz banke, isto oko subvencije kredita, ljudi bi da dobiju, neke su opštine davale subvenciju, ali naša opet ništa nije dala. Znači to bi trebalo malo da se uključi i opština da pomogne ovaj narod. Ovaj narod ne može ništa drugo da radi osim poljoprivrede i stočarstva. Dragačevo ne može ništa drugo raditi. Znači. Puno grla imate, kako uspijate da iskrenite? I uspeva se, radi se dosta, 4 sektora zemlje se radi, uspeva se, to nije problem. Što se tiče samih cena, mesa i mleka? Dobro, dobro se.
Dostanići veruju da uz pomoć države i lokalne zajednice stočarstvo u Dragačevu ima veliku šansu. Kažu da njihov primjer to najbolje pokazuje.